Ja ću naglasiti da, pored budžeta ekonomske politike i tačaka koje prati svake godine budžet i ekonomsku politiku, bilo je po meni veoma značajni zakonski rješenja koja će otići prema Narodnoj skupštini, a to su prijedlog zakona o dopuni zakona o porezu na dohodak, prijedlog zakona o dopuni zakona o doprinosima, prijedlog zakona o izmjeni zakona o otpisu potraživanja, prijedlog zakona o izmjeni dopuni zakona o ugostiteljstvu, izmjena i dopuna zakona o platama zaposlenih u oblasti kulture, zaposlenih u osnovnim i srednjem obrazovanju i oblasti visokog obrazovanja, prijedlog zakona o posredovanju i zapošljavanju i bilo je nekoliko nacrta zakona o kojima ne bi govorio, oni će u suštini ići u redovnu proceduru i svi ćete imati priliku da se s njima upoznate kada oni dođu u samu skupštinu. Što se tiče dokumenta koji je jedan od ključnih dokumenata za svaku vladu u jednoj godini, to je ekonomska politika i budžet. Mi smo ekonomsku politiku za ovaj period od 24. do 26. godine obuhvatili u tri oblasti, 7 reformi i 17 reformskih mjera. Ono što nas na neki način limitira da malo drugačije ovaj dokument koncipiramo u posljednji godinu ili dvije dana je obaveza što ovaj dokument sa nivoa Bosne i Hercegovine bude poslat u Brisel u Europsku komisiju i onda moramo da ispoštujemo neke šablone i neke procedure koje se nalaze u tom dokumentu. Uz napomenu da nema bilo kakvih izmjena u našem dokumentu koji će se naći u Briselu, u zajedničkom dokumentu koji šalje i Vlada Federacije i Savjet ministara i Vlada Republike Srpske, tako da bez bilo kakvih izmjena objedinjeni dokument ide u Brisel, ali Brisel je od nas tražio da ti dokumenti u suštini imaju određenu formu, imaju određeni koncept i mi se toga svake godine pridržavamo. Tako da je ovaj dokument u zadnjih godinu ili dvije dana nešto drugačiji nego što se radio u nekim prethodnim vremenima ili u prethodnom periodu. Ovdje je sada, kao što sam rekao, akcenat da se posle ovog dokumenta usvaja akcioni plan vlade koji razrađuje sve ove mjere u detalje i mi to radimo svake godine. Tako isto dokumenta imamo i za 23. godinu i to ćemo uraditi i u 24. godinu. Najvažnije oblasti koje su obuhvaćene ekonomskom politikom za 24. su konkurentnost, održivost, otpornost i ljudski kapital i socijalne politike. A kao reformske mjere ili reforme imamo kao reformu broj 1 unapređenje konkurentnosti privrede kroz podršku tehnološkom razvoju i jačanju lanaca vrijednosti i snabdijevanja. Druga je povećanje efikasnosti poslovanja javnih preduzeća i njihovo restrukturiranje. Treća je energetska tranzicija. Četvrta, ubrzana digitalna transformacija. Peta, modernizacija i obnova transportne infrastrukture u skladu sa ciljevima zelene agende. Šesta, povećanje zapošljavanja kroz poboljšanje usklađenosti obrazovanja i razvoja praktičnih znanja i vještina na tržištu rada i kao posljednja reformska mjera unapređenje kvalitete i efikasnosti institucionalnih mehanizama za pružanje usluga socijalne i zdravstvene zaštite. Kao što sam rekao, ove reforme su posle razrađene kroz 17 mjera koje će se naći u akcionom planu vlade. Ne bi više, stojimo na raspolaganju ako želite nešto da dalje detaljišemo vezano za dokument ekonomska politika. Prešao bi kratko i na dokument budžet za 24. godinu. Kao što vam je poznato, budžetski okvir za 24. je 5 milijardi 735 miliona i on je veći u odnosu na rebalans koji je usvojen u 23. za 212 miliona ili 4%.
A kad uporedimo budžet koji je usvojen na početku 23. sa ovim budžetom za 24. godinu, onda je razlika 352 miliona, jer je rebalans bio veći u odnosu na budžet za 140 miliona. Najveće stavke na rashodovnoj strani su penzije, za koje u budžetu za 24. godinu treba da izdvojimo 1.785 miliona, ili 11% više nego što je rebalansom budžeta predviđeno za 23. godinu. Ovo nije sve povećanje penzija. Povećanje penzija biće negdje na nivou 9%, a ovi 11% je i povećanje broja penzionera. Lična primanja zaposleni su 1.163,6 miliona i veći su za 5%. U ovo je ugrađeno minuli rad koji svake godine treba da uključimo za sve zaposlene u javnim institucijama, ali isto tako povećanje minimalne plate, kao i povećanje plata, vidjeli ste kroz zakonska rješenja, ono što smo potpisali sa Savezom sindikata Republike Srpske, odnosno njihovim resorom za obrazovanje i kulturu, i naše resorno ministarstvo, da od 1.1.24. godine idemo na usklađivanje plata u obrazovanju i kulturi sa ostalim zaposlenim u javnim ustanovama, i naša je obaveza da negdje 100 maraka po zaposlenom povećavamo plate u obrazovanju i kulturi i visokom obrazovanju, i za to nam u budžetu za 24. godinu treba neki dodatni 22 milijuna maraka. I to je sve ugrađeno u ovih 1.163 miliona. Boračka davanja su 24. 467 miliona maraka i veća su za 38% u odnosu na rebalans budžeta iz 23. godine. I to se najvećim dijelom odnosi na povećanje mjesečnog boračkog dodatka, koji je za 23. godinu bio negdje na nivou 101 milion maraka, a evo u 24. godini bit će negdje na nivou skoro 250 miliona maraka. Imamo zdravstveno osiguranje za Fond zdravstvenog osiguranja, ono što i mi iz budžeta na neki način dajemo grant, on je na nivou 23. i iznosi 246 miliona, plus dajemo bolnicama 11 miliona da bi mogli da isfinansiraju sve obaveze, jer prema njihovim procjenama ono što dobiju od fonda kao ugovore za svoj neometan rad ne mogu iz tih sredstava da zadovolje sve potrebe, a Kliničkom centru Banja Luci dajemo 60 miliona maraka. Zdravstvene ustanove obaveze prema PIU 5,7 miliona i investicije u zdravstvo 68,1 milion. To su one investicije od bolnice u Doboju, sada bolnice u Trebinju itd., gdje znate da su potpisani ugovori na 5 godina, i mi u narednom periodu uvijek u budžetu moramo planirati ova sredstva kako bi u kontinuitetu isplaćivali te obaveze. Kad napravite neki brzinski zbir ovih cifara vezano za izdvajanja prema zdravstvenom sektoru, uključujući investicije, uključujući ove obaveze prema bolnicama, kliničkom centru i fondu itd., doći ćete do iznosa od preko 400 miliona maraka koje mi damo u zdravstveni sektor u Republici Srpskoj iz budžeta. A isto tako, zašto ne reći, prihod od doprinosa za zdravstvo u Republici Srpskoj kreće se negdje na nivou oko 700 miliona maraka. I onda dodate i ovi 400 miliona i lako ćete doći do iznosa da je trošak u zdravstvu u suštini 1.100 miliona.
Fond dječje zaštite sufinansiramo sa grantom od 40 miliona, porodice 4+, u 24. godini 60 miliona, imamo i grant za, nije grant, nego zakonska obaveza jedinicama lokalne samouprave za socijalnu zaštitu, gdje je obaveza države 50%, a jedinice lokalne samouprave 50%, tu je 54,3 miliona. Imamo za nerazvijene opštine 3,3 miliona. Što se tiče privrede, imamo za nove tehnologije 14,6 miliona. Povrat poreza i doprinosa na povećanje plata 15,6 miliona. Povrat poreza i doprinosa za novo zapošljavanje 5 miliona. Socijalno zbrinjavanje 6 miliona. Željeznice 20, aerodromi 2, pošte 1, vode 11,3, predstavništva Republike Srpske u inostranstvu 6,1 milijon kao i ove godine, sufinansiranje školarina 3,7, ovo se odnosi na deficitarna zanimanja gdje mi iz budžeta smo rekli da dajemo 100 maraka za svako dijete koje upiše one škole ili ona zanimanja koja propiše ili želi lokalna zajednica i privredni subjekti koji to traže za tu lokalnu zajednicu. Imamo stipendije na istom nivou kao prošle godine od 2,9 miliona, tu je i fond dr. Milan Jelić. Imamo novu ustanovu od prije godine, nešto dana, audiovizualni centar, i tamo je propisana obaveza koliko procenata iz budžeta se izdvaja za njihovo poslovanje i to je za 24. godinu 2,6 miliona. Imamo i novo osnovani fond solidarnosti jer smo ukinuli kompenzacioni fond koji je bio prvenstveno namijenjen za posljedice COVID-19, tako da smo osnovali fond solidarnosti koji ima šire nadležnosti u odnosu na kompenzacioni fond, gdje možemo u datom momentu pomoći u raznim slučajevima, od poplava, zemljotresa, epidemija i tako dalje. I ono što nas je najviše natjeralo da idemo prema ovom fondu solidarnosti je afrička kuga svinja, gdje jednostavno iz kompenzacionog fonda skoro da nismo imali zakonski osnov da pomognemo našim građanima i onda smo morali to preimenovati kako bi evo mogli pomoći u takvim slučajima. Svjedoci ste da ovih dana pominje se i ptičji grip koji pa izgleda sve nam dolazi iz te Evropske unije. Ja sam očekivao da nam nešto dobro dođe iz Evropske unije, ali izgleda preko Hrvatske iz Evrope i pored afričke kuge svinja, evo sad nam dolazi i ptičji grip i vjerovatno i tu ćemo pretrpiti određene štete koje ćemo u nekom datom momentu morati servisirati. Javne investicije na nivou Republike Srpske podržane iz budžeta su 62,4 miliona i one su manje 20% u odnosu na tekuću godinu, ali moramo znati da značajan broj ovih sredstava, da ne kažem skoro polovina sredstava, ide za one investicije koje su u toku. Jer investicija koja je započeta prije godinu dana ili ove godine, a koja nije završena, ona će se morati finansirati u budućnosti, tako da ovo nisu sredstva sva namijenjena za nove investicije i novo investiranje. Poljoprivreda je ostala na onom nivou od 180 miliona maraka. Ali ovdje želim da kažem jednu rečenicu o kojoj skoro niko ili ne želi ili neće da kaže. 23. godine je fond za poljoprivredu bio 100 ili grant 180 miliona. Afrička kuga svinja do današnjeg dana koštala nas 24 miliona. To je plus na ovi 180 miliona. Izmijenili smo do današnjeg dana negdje oko 12 ili 13 miliona i ostalo nam je negdje još oko 11 miliona koje
treba da izmirimo u decembru i januaru i u narednom periodu. Tako da ja moram da budem evo iskren i da kažem da sam u ovom momentu možda i prezadovoljan što smo uspjeli prije svega da završimo budžet za 2023. godinu uvećan za 140 miliona u odnosu na usvojeni budžet i da ćemo izmiriti sve svoje obaveze u zakonu o predviđenom roku, nećemo nikome ništa ostati dužni. Zašto ovo govorim? Ovo je veoma važno za predsjednika vlade i ministra financija, pogotovo što u javnosti, pa da ne kažem, dnevno je bila neka informacija o propasti, o nelikvidnosti, o nemogućnosti, o danu D, danu A, danu B. Evo, završava se još jedna godina i svi ti dani D i neki drugi dani su iza nas, a mi smo ovdje gdje jesmo. I na to sam ponosan. Da je bilo lako, nije. Da nam je pola svijeta na leđima, jeste. Da pokušavaju da nam naprave pakosti, pokušavaju. Da pokušavaju da ekonomski unište Republiku Srpsku, pokušavaju. Ali evo vidite da smo tvrd orah i da ipak se nismo dozvolili da oni uspiju, nego uspjeli smo mi. I na to sam ponosan kao čovjek, a pogotovo i kao predsjednik vlade. Mogu mnogi da me vole, da me ne vole, da me nazivaju raznim imenima, ali pokazao sam i dokazao da na ovom mjestu, evo, već ulazim u šestu godinu, a bile su prognoze 6 mjeseci, godinu dana i tako dalje, još ćete se morati sa mnom družiti i još ćete me morati gledati na ovoj poziciji. Oni koji imaju simpatije, bit će im lakše, oni koji ne vole, morat će da popiju bensedin pa da idemo dalje.